Vrhunski stručnjaci u kardiohirurgiji cijelog svijeta borave danas u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske gdje će izvesti nekoliko minimalno invazivnih operacija na srcu. Riječ je o operacijama u okviru ljetne konferencije minimalno invazivne hirurgije koju organizuje Klinika za kardiohirurgiju Univerzitetskog kliničkog centra u saradnji sa američkom kompanijom LSI. Načelnik Klinike za kardiohirurgiju Nikola Šobot istakao je da je cilj organizacije ovog naučnog događaja da se okupe stručnjaci iz cijelog svijeta kako bi se unaprijedilo liječenje pacijenata i kako bi pružili što bolje hirurško rješenje za operacije srčanih zalistaka. S ponosom mogu da najavim 7 operacija koje radimo minimalno invazivnim pristupom. S nama je danas profesor Farhad Bahtijari, najbolji kardiohirurg iz minimalno invazivne hirurgije, a tu su i ljekari iz Švedske, Grčke, Austrije, kako bi učili od njega, rekao je Šobot na konferenciji za novinare. Generalni direktor Univerzitetskog kliničkog centra Vlado Đajić istakao je da je ponosan činjenicom da je danas Univerzitetsko klinički centar prijestolnica minimalno invazivne kardiohirurgije. S nama su najveći stručnjaci iz Europe te operišu u našim salama, našom opremom i sa našim ljekarima. Veliko hvala ministru zdravlja i socijalne zaštite Alenu Šeraniću i rukovodstvu Republike Srpske na podršci, te veliko hvala kolegama koji su došli u Univerzitetsko klinički centar, rekao je Đajić. U Univerzitetskom kliničkom centru pojašnjavaju da su minimalno invazivne operacije na srcu relativno novi način liječenja različite kardiovaskularne patologije u najvećem broju srčanih zalistaka i podrazumijevaju pristup kroz mali rez za razliku od tradicionalnih pristupa gdje se gotovo uvijek presjeca grudna kost. Minimalno invazivne kardiohiruške operacije zahtijevaju visoku obučenost hirurga kao i najnoviju tehnologiju i opremljenost. Cilj ljetne konferencije je da ovakav stručni skup postane tradicija, a da Klinika za kardiohirurgiju postane lider iz oblasti minimalno invazivne hirurgije.